Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus: Jao vama, pismoznanci i farizeji, licemjeri, zaključavate kraljevstvo nebesko pred ljudima. Sami ne ulazite, a ne date ući ni onima koji bi htjeli. Jao vama, pismoznanci i farizeji, licemjeri, obilazite more i kopnom da pridobijete jednog sljedbenika, a kad ga pridobijete, promećete ga u sina paklenog dva put goreg od sebe. Jao vama, slijepe vođe, govorite: zakune li se tko hramom, nije ništa, ali ako se zakune hramskim zlatom, veže ga zakletva. Budale i slijepci, da što je veće, zlato ili hram što posvećuje zlato? Nadalje, zakune li se tko žrtvenikom, nije ništa, ali ako se zakune darom što je na njemu, veže ga zakletva. Slijepci, da što je veće, dar ili žrtvenik što dar posvećuje? Tko se dakle zakune žrtvenikom, kune se njime i svime što je na njemu. I tko se zakune hramom, kune se njime i onim koji u njemu prebiva. I tko se zakune nebom, kune se prijestoljem Božjim i onim koji na njemu sjedi. Hvaljen si Marija, pozdrav svim smokvašima. Evo danas na moru razmatram i želim sa vama podijeliti razmišljanje o Evanđelju. Isus tri puta govori farizejima i pismoznancima: jao vama. I to je isti onaj Isus koji nije dao baciti kamena na onu bludnicu koju su svi htjeli kamenovati. On je zaštitio na neki način, rekavši: ko je prvi od grijeha, ko je od vas bez grijeha, neka prvi baci kamen. Dakle, i dalje imamo istog milosrdnog Isusa, ali ovog puta on je zaoštrio retoriku i snažno upozorio farizeje i pismoznance za zlo koje su oni činili. Dakle, naš Bog nije samo onaj koji će uvijek reći: ma dobro je, ili ne znam, nešto milosrdno vamo namo, nego je on onaj koji svakom daje prema njegovoj mjeri. Farizejima i pismoznancima očito je trebala jedan strogi ukor. I Isus nije imao straha pred njima. On im kaže u lice ono što ih ide. I želio je s tim ih potaknuti na promjenu, da se obrate, da vide svoje zlo. Oni su slijepi vođe koji njima je važnije, dakle, zlato koje je u hramu nego sam hram. Važniji im je dar koji je na žrtveniku od samog žrtvenika. Dakle, totalno su sve pobrkali. Očito je da oni rade iz nekog koristoljublja, ne rade iz neke ljubavi prema Bogu, nego tu su u centru oni, sve se treba vrtiti oko njih, svi se njima trebaju klanjati. I Bože nas sačuvaj od takvih vođa, Bože nas sačuvaj od takvih pastira, Bože nas sačuvaj od takvih ljudi, jer zaista nije lako živjeti s takvima. Isus je došao navijestiti radosnu vijest i došao nam je govoriti o tome da mi trebamo biti na raspolaganju za druge. Da se ne treba sve vrtiti oko nas, nego da je centar Bog, a braća bližnji, on je na istoj razini kao i mi. Dakle, njihove potrebe jednake su našim potrebama. Njihove želje jednake su našim željama, ako su ispravne. Tako, brate i sestro, možda Isus negdje tebi, meni kaže: jao tebi. Jao tebi jer si tako tvrda srca da ti nemam drugog načina za to reći nego reći jao tebi. Razmisli, razmutri, obrati se. Bog vas blagoslovio.